Ruske trupe navodno su prešle granicu Sumske oblasti i naterale na povlačenje pripadnike oružanih snaga Ukrajine iz pograničnog sela Riževka. Vojni blogeri navode na Telegramu da su ruske snage izvele minobacačke i artiljerijske udare iz Kurske oblasti, nakon čega je usledio napad bespilotnim letjelicama i tenkovima. Napad, prema rečima šefa Čečenije Ramzana Kadirova, predvodi specijalna jedinica Ahmat. Pripadnici puka Ahmat, Ministarstvo odbrane Rusije pod komandom Aslambeka Salijeva, izveli su taktičke akcije zajedno sa vojnim licima drugih ruskih jedinica i oslobodili selo Riževka koje se nalazi na granici sa Kurskom oblašću. Objavio je Kadirov na svom Telegram kanalu i objavio snimak navodnih borbi. Kadirov tvrdi da je ukrajinska strana pretrpela značajne gubitke i da je bila prinuđena da se povuče. Koordinisan i efikasan rad boraca svih jedinica omogućio je da se selo oslobodi bez teškoća za samo 3 dana, naglasio je Kadirov. Ukrajina se za sada nije oglasila. Lokalni mediji navode da je u Sumskoj oblasti delimično isključena struja. Riževka se inače nalazi nedaleko od ruskog sela Tetkina, koji se često nalazio na meti ukrajinskih snaga. Ruski predsjednik Vladimir Putin najavio je sredinom maja, rekao je da je Moskva prinuđena da stvori takozvanu sanitarnu zonu bezbednosti u Ukrajini zbog granatiranja ruske teritorije od strane ukrajinskih oružanih snaga. Rusija je 10. maja, podsjetimo, pokrenula ofanzivu i na susjednu Harkovsku oblast. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.